U organizaciji opštinske radne grupe za izradu plana kapitalnih investicija danas je upriličena javna prezentacija kapitalnih projekata koji će biti uvršteni u petogodišnji plan za period od 2014. do 2019. godine. Prisustvovali su predstavnici lokalnih javnih institucija i organizacija, predstavnici Skupštine opštine, Kancelarije za mlade, nevladinih organizacija i udruženja. Cilj prezentacije je bio da opštinska radna grupa dobije širi uvid u predložene projekte njih 12. Prezentaciji su prisustvovali i predstavnici EU Progresa koji istu proceduru u izradi planova kapitalnih investicija sprovode u još 4 opštine jugozapadne Srbije. Plan kapitalnih investicija u opštini Raška se realizuje i priprema u okviru EU Progresove druge komponente opštinsko planiranje i upravljanje razvoja. Ovakav plan mi radimo u još nekoliko opština južne i jugozapadne Srbije, tako da kažem da je opština Raška privilegovana time što je u užem izboru opština u kojima se realizuje ovaj projekat. I sam naziv ove prezentacije da se radi o kapitalnim investicijama dovoljno govori koliko su to važni i veliki projekti i sigurno da je činjenica da se oni ne mogu ostvariti u kratkom periodu. Kakva je vaša ocena u tom smislu? Naravno da je plan kapitalnih investicija veoma važan strateški dokument za jednu opštinu. Ja mogu da kažem da je opštinska radna grupa veoma angažovana i posvećena ovom poslu, da su ozbiljno pristupili prikupljanju informacija i da su budžetski korisnici takođe dali dobar odziv i, da kažem, konkretne, jasne i korisne predloge projekata. Od strane turističko-sportske organizacije predstavljeni su projekti uređenja parka u Jošaničkoj banji i informacijonog centra na Kopaoniku, a Centar za kulturu Gradac je konkurisao projektom izgradnje biblioteke i galerije. Javno-komunalno preduzeće je predstavilo 5 projekata u 2 segmenta, u segmentu vodosnabdevanje i u segmentu sakupljanje i prečišćavanje otpadnih voda iz Raške i sa Kopaonika. Javno preduzeće Stan je prezentovalo projekat izgradnje stambene zgrade za socijalne kategorije i rekonstrukciju fasada u Raški i Baljevcu. Direkcija za urbanizam i izgradnju iz svog delokruga predstavila je također 5 projekata, obilazni put od puta M22 do Trnave uz primetbu predsjednika opštine da se uvrsti i veza sa saobraćajnicom A11 na Goliji koja ima republički značaj. Zatim projekat izgradnje puta Kruševica-Biniće-Ugljari, projekat izgradnje sportsko-rekreativnih objekata i projekat nabavke mehanizacije za čišćenje snega. Tokom prezentacije postavljeno je niz pitanja. Nakon javne prezentacije predstoji još jedna javna rasprava, kaže Vulić Pašalić, predsjednik opštinske radne grupe. Da, jedan od aktivnosti u okviru ovog četvrtomesečnog plana jeste javna diskusija, odnosno prezentiranje potencijalnih projekata koji će se naći u završnom projektu kapitalnih investicija koji Skupština treba da usvoji do kraja godine. Ali ima još aktivnosti, ima aktivnosti komisije da na bazi svih ovih današnjih izlaganja izvrši jedno ocenjivanje svih projekata, spremnosti, opravdanosti i svega ostalog. I taj dokument će isto biti na javnoj raspravi. Proširit ćemo krug ljudi koji će učestvovati u javnoj raspravi. Ne samo u okviru ovog projekta, nego i u okviru projekta usvajanja budžeta. Ima dosta učešća građana, pa vjerojatno će prevashodno i u tom postupku ovi projekti biti kao i ono što je bilo u prošlom glasanjem, izlaganjem i većim učešćem mjesnih zajednica i drugih ostalo. Znači, očekuje nas posle završenog dokumenta još jedna javna rasprava u prilike u ovom formatu, možda i šire. Ali očekujemo da do kraja maja, odnosno u junu mjesecu, da je uslovno završni dokument, koji nije završni dokument, on može da se menja i do skupštine do decembra, ali može i u toku realizacije da se menja. Nije ovo slovo na papiru koje je zakovano, nego je sigurno podložno promjeni, jer može da bude i nekih prioritetnih investicija koje su uslovljene, a može i da bude i da se otvore neke mogućnosti finansiranja, pa neki da budu i tako dalje. Znači, puno toga. Opština Raška nije u mogućnosti da sama realizuje projekte kapitalnih investicija i očekuje pomoć države i donatora, ističe predsjednik opštine Raška Jovan Čormić. Svi projekti s pravom dobili naziv kapitalnih, zato što svi prevazilaze okvire koji bi mogli da stanu, ne znam, u jednu kalendarsku godinu, u jedan mandat ili bilo šta. Definitivno radi se o nečemu što je zamisao koja će prevazići vreme koje je, u kome živimo i biti adekvatno vremenu u kome ćemo, nadam se, živeti. I definitivno danas sam i kao predsjednik i kao građanin Raške ponosan na ono što sam ovdje video, na ono što se nadam da će biti i sastavni deo naših života u budućnosti.